Novina u zakonu o građenju je i to da se ukida član 180 prijašnjeg zakona, a on se odnosi na ukidanje komisija za davanje stručnih ocjena gdje ne postoje prostorni planovi. Iz resornog ministarstva smatraju da stručni saradnici koji rade u općinskim službama za prostorno uređenje mogu obavljati te poslove umjesto komisija koje su to prije obavljale, a nisu bile popunjene odgovarajućim kadrovima za te poslove. Izmjene se odnose uglavnom na skraćivanje postupaka izdavanja svih potrebnih dokumenata, tako da se rokovi za izdavanje urbanističkih i građevinskih dozvola skraćuju na 15, odnosno 30 dana. Zatim, ovim zakonom se utvrđuju uslovi za bavljenje poslovima građenja i regulisanja odnosa između ministarstva i općina u davanju saglasnosti na određena dokumenta. Radi postizanja kvaliteta ovog zakona, mi smo imali sastanke u Privrednoj komori sa predstavnicima izvođača radova, a planiramo održati još jedan sastanak u Privrednoj komori prije usvajanja prijedloga ovog zakona. Vlada Tuzlanskog kantona potpisala je sporazum o uslovima i skraćivanjima svih dozvola koje se odnose na poslove koje rade kantonalna ministarstva, kazao je ministar prostornog uređenja i okoliša Tuzlanskog kantona Mirsad Hadžiselimović. Rok za javnu raspravu od 60 dana kojeg je Skupština utvrdila je istekao i u Ministarstvu za prostorno uređenje i zaštitu okolice sada sumiraju dostavljene prijedloge i primjedbe i pripremaju prijedlog novog zakona o građenju u Tuzlanskom kantonu.